Rukometaši radničkog Šida pravo su osveženje prolećnog dela prvenstva u drugoj rukometnoj ligi Grupa Sever. U 7 odigranih utakmica ovog proleća Šiđani su zabeležili 6 pobjeda i 1 remi. Tako su od ekipe koja je prvi deo završila na dnu tabele dospeli u sredinu, a ukoliko nastave sa ovakvim igrama u preostalih 5 kola, završit će ovogodišnje prvenstvo u gornjem delu tabele. Definitivno smo dobili jedan pobjednički impuls sa ovih par starih igrača koji su nam se vratili da pomognu, jer jesenas smo imali jako lošu situaciju što se tiče igračkog kadra. Psihički smo dosta bili pali, sad tokom one pauze zimske smo uspeli da se dogovorimo, kažem, sa tih par starih igrača koji su rešili da dođu da pomognu svom matičnom klubu i to se odrazilo na ovaj rezultat koji mi apsolutno u neku ruku smo i očekivali, jer znamo svoj kvalitet. Šid ima realne šanse da se sljedeće godine izbori za ulazak u viši rang i mislim da bi mogla ozbiljna stvar za promociju našeg mesta da se napravi, iz prostog razloga što rukometni klub Radnički Šid jeste najtrofejniji i najpoznatiji klub u šidskoj opštini. Stoga smatramo da jednostavno sa povratkom par naših igrača koji su se trenutno nalaze na strani u raznim klubovima, moglo bi da se napravi jako, jako dobra jedna priča za budućnost. Već sada u klubu razmišljaju o narednoj sezoni. U planu je formiranje ekipe koja će se u novom prvenstvu boriti za plasman u prvu rukometnu ligu Srbije. Ja sam to obećao upravi da ćemo pokušati naredne godine da uđemo u viši rang takmičenja, što smatram da ova sa trenutna ekipa uz par nekih da kažem pojačanja, odnosno da se vrati igrači koji su Šiđani u klub, i mislim da ova ta ekipa može bez problema nekih da uđe u viši rang. Naravno, treba puno sreće, puno rada, puno truda da bi se to sve ispunilo. Svakako da ću se odazvati tom pozivu i da neki način smo i to napravili, neki dogovor da eto i narednu godinu igram ovdje da bi ušli više rang takmičenja. Inače, šidski drugoligaš je jedan od najpoznatijih sportskih kolektiva sa ovih prostora, koji je decenijima unazad nastupao u najelitnijim rukometnim takmičenjima kako u bivšoj Jugoslaviji, tako i u Srbiji.